Parado. Ah, mas na quina, que eu vou ver. Evo momenta kraj fudbalske utakmice 15. kola Srpske lige Zapad, marš 1929, Šumadija Aranđelovac, rezultat 4-1, strelci za Bačvu Avdić, Stanić, Glišić i Vladimir Isaković, a strelac za gostujuću ekipu Ilija Milanović. Sve čestitke, u sledećem kolu Mačva gostuje u Arilju, dok ekipa Šumadije dočekuje fudbalski klub Gruža. Sledeće viđenje bit će ovde licem na veliki crkveni praznik Aranđelovdan 21. novembra u subotu, početak utakmice protiv Jedinstva Suba u 13 časova.